Sudbina kao povod. Naziv je izložbe umjetničkih radova svjetski poznatog slikara Milivoja Unkovića, koja je otvorena u Umjetničkoj galeriji Centra za kulturu i obrazovanje u Doboju. Izloženo je 16 djela velikog formata, među kojima su i djela iz ciklusa Put ka nebu, koji su završeni krajem decembra i prvi put pred očima javnosti. U posljednjih 20 godina Unković izlaže po Evropi, a sada je, kaže, vrijeme da se oduži i ljubiteljima likovne umjetnosti u Doboju. U ovom gradu je izlagao i 2003. godine, ali samo dio svog ciklusa Sudbina kao povod. Ima na ovoj izložbi isto dio ciklusa koji sam u tom periodu uradio, negdje skoro 20 godina, pod zajedničkim naslovom Sudbina kao povod. Nekako logičan je nastavak jednog novog ciklusa Put ka nebu. Dobojska stručna javnost kaže da je izložba Milivoja Unkovića jedna od najboljih u posljednjih 15 godina, upriličena u Centru za kulturu. On svoju sliku gradi jednostavno koloristički, s toplom i hladnom bojom, zatim ahromatskim kvalitetom od one najsvjetlije do najtamnijeg tona. Svi izlaže veliki format i mali format. Ovo sasvim dobro stoji, izložba je dobro postavljena i sve kompleto u ovoj galeriji izgleda jedno djelo. Izložba Milivoja Unkovića otvorila je ovogodišnju kulturnu sezonu u Centru za kulturu i obrazovanje, a posjetioci će moći da je pogledaju do 16. februara.